أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Danas želimo u ime Allaha subhanahu wa ta'ala da spomenemo nekoliko pitanja koja se tiču kršćana. Direktno stvari koje svaki insan treba da razmisli o njima, ne da prihvata, što kažu, zdravo za gotovo, nego mi smo kao vjernici, svi vjernici, pozvati na prvom mjestu da vjerujemo ono što je Bog, striktno Bog, objavio, da ne smijemo dozvoliti da ono što je Bog objavio i ono što se nalazi u našim knjigama da se ne prihvata ili da ne bude skladno našeme mozgu ili našeme razumu, nego Allahova vjera mora da bude shodna razumu insanskom, a nikako da bude suprotna razumu. Na prvom mjestu želim da spomenem da kršćani govore da je Isa sin Božji. I to, pazite, zbog čega? Šta je glavni razlog pa se spominje da je Isa sin Božji? Jeste to što govore da je rođen bez oca. Nije imao oca, znači rođen je samo od majke ili od strane majke, a otac nije imao tu nikakvu ulogu. Ovdje je mnogo bitno da se spomene da i mi muslimani vjerujemo da je Isa a.s. rođen bez oca. Međutim, mi ne vjerujemo da je on Božji sin i da je dijete Božje, nego kažemo da je uzvišeni Allah poslao Meleka Džibrila koji je udahnuo dušu Isau a.s., odnosno udahnuo dušu Isaovu u Merjem i ona je nakon toga zanijela i rodila čestitog, plemenitog poslanika Isa alejhi selam ili Isusa. Također, kažu, čudno je to zbog toga što nema oca, to je taj detalj ili razlog zbog čega je on Božji sin. Ništa to nije čudnije nego samo stvaranje Adema alejhi selam. Adem, prvi čovjek, ili Adam, prvi čovjek, nije imao ni oca ni majku. Stvoren je direktno Božjom rukom, uzvišeni gospodar Boga je stvorio. I samim tim niko, ni kršćani, ni jevreji, ni muslimani nisu kazali ili ne govore da je Adem Božji sin. A gledano, on nema ni oca, ni majku, stoga bi trebao ili bio bi preči da bude Božji sin. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže inne mesele Isa inda Allahi ke meseli Adem, halakahu min turabin, thumme kale lehu kun fejekun. Isti primjer ili sličan primjer Isaov je kao primjer Ademov koga Allah subhanahu wa ta'ala stvorio od zemlje, a zatim thumme kale lehu, zatim rekao budi i ono je bilo. Isto također, znači stvorio ga Allah subhanahu wa ta'ala od zemlje, direktno, nije ništa imao sa insanima, nije ništa, pa niko nije rekao da je Bog. To je prvo pitanje ili prva tačka oko koje bi insan trebao da razmisli, čovjek trebao da razmisli i da obrati pažnju na tu činjenicu. Također, druga stvar koja je mnogo bitna jeste da jevreji i kršćani slažu se, čak su uzeli, stavili su u Bibliji, pa postoji stari i novi zavjet. Stari zavjet je Tevrat, a novi zavjet je Inđil. Tevrat je objavljen Musau a.s., a Inđil je objavljen Isau a.s. Obratite pažnju. Kad jevreji govore o Isau alejhi selam i kad govore o Merjemi, govore sve najgore. Govore da je Isa alejhi selam dijete zinaluka, dijete bluda, da je to faktički gledano kopile, da je Merjema prevarila, da je ona žena koja je počinila nemoral, blud, pa se onda rodio Isa alejhi selam. Kršćani s druge strane idu mnogo daleko, pa kažu da je boginja, da je on Božji sin i tako dalje. Međutim, pogledajte kolika je tu razlika između njih i opet su uzeli i pripojili stari i novi zavjet i napravili Bibliju. Međutim, mi muslimani, kad govorimo o Isau alejhi selam i o njegovoj majci, mi govorimo sa aspekta svih pohvala. Znači, kažemo da je to jedan od najodabranijih Allahovih poslanika, da mu je majka čestita, čedna Merjem, žena koju je Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u Kur'anu, čak cijela sura ili naziv jedne velike sure je po njenom imenu Merjem. Stoga hoću da kažem, mnogo bi preče bilo da kršćani povedu računa kad su muslimani u pitanju i da
počnu istraživati i čitati muslimanske knjige, nego kad su u pitanju Jevreji da stavljaju zajedno Tevrat i Inđil, a Jevreji sve najgore govore za Isa a.s. i njegovu majku. Stoga također kažem i ovo je stvar oko koje čovjek treba da razmisli. Također, treća stvar koja je mnogo bitna, gdje čovjek treba da razmisli o njoj, jeste da Biblija nije pisana, odnosno Inđil, knjiga koja je objavljena Isau, a.s., nije zapisana odmah za života Isauvog, a.s., nego je zapisana mnogo godina kasnije. Pa se spominje da je prošlo i preko 60-70 godina, negdje čak stoji i do 100 godina, pa su onda počeli da se javljaju prvi zapisi. Čak jasno i glasno kažemo da samo su dvojica od apostola koji danas postoje, odnosno koji su prihvatljivi kod kršćana, samo su njih dvojica vidjeli Isa a.s., dok ovi ostali ga nisu ni vidjeli. Pa se navodi da ga je vidio Jovan i da ga je vidio Matej, a dokle Luka i ostali oni prenosioci, Marko i Luka, koji su prenijeli Bibliju ili koji prenose i zapisali su ti evanđelja, nisu vidjeli čak ni Isa a.s., nego to je došlo mnogo kasnije i onda su oni faktički ono što im je prenijeto, druga, treća ruka i tako dalje, oni su to zapisali. Zbog toga se tu i desilo dosta stvari i dosta se nalazi stvari koje se ne podudaraju u tim evanđeljima. Zato mora čovjek da povede računa kad je i ta stvar u pitanju, jer Kur'an je zapisan odmah za života Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i nije moglo da dođe do izmjena. I uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: doista smo mi objavili Kur'an i mi ćemo ga čuvati, a jedan od načina čuvanja Kur'ana jeste i to što je uzvišeni gospodar omogućio da se Kur'an uči na pamet, pa imamo na milioni i milione hafiza koji znaju Kur'an od prvog do posljednjeg slova, dok nećete naći nigdje na svijetu da iko drugi bilo koju knjigu zapamti od početka do kraja i da svako slovo zna. Preko toga je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala sačuvao svoju plemenitu knjigu Kur'an.